visoko prečasni oci, draga deco, draga braći i sestre, blagosloveni narode Boži. Pripala mi je čast da vas u navečeri praznika Svetog Save, prvog arhijepiskopa i prosvetitelja srpskog, u ime drage mi u Hristu braće veroučitelje i katiheta, pozdravim sa nekoliko skromnih reči. Draga braći i sestre, na samom početku naglasio bih da svetim ugodnicima Božim nije lako govoriti, a osobito nije lako govoriti o svetitelju Savi koji je vascijeli svoj život napredavao iz podviga u podvig, iz sile u silu, u meru rasta punoće Hristove. U centralnoj bogoslužbenoj pesmi Troparu naši pojci i vascijela crkva peva da je sveti Sava nastavnik puta koji vodi u život večni. Mnogi narodi bi dali sve što imaju da su u svojoj istoriji imali jednu ovakvu ličnost, Božijeg čoveka, mudraca, učitelja, diplomatu, državnika, pisca, pesnika i pre svega istinskog Božijeg čoveka. Ono što je kod svetitelja Save prvo i poslednje, najosnovnije i večno, to je da je on bio istinski, izvorni, autentični čovek, veliki čovek, Hristov čovek. Svetitelj naš Sava je bio ideal na kome je naš srpski, blagočestivi narod oblikovao i odredio put našem nacionalnom biću. I to baš onda kada se naša narodna duša prvi put našla na raskrsnici između dva sveta, sveti Sava ju je odlučno poveo putem bogočoveka Hrista. Bivajući ispunjen blagodaću Duha Svetoga, naš duhovni otac vascijelog srpskog naroda je od smrtnog našu dušu okrenuo ka besmrtnom, od prolaznog ka večnom, od čovečanskog ka bogočovečanskom. Draga braće i sestre, od stvaranja sveta do danas ljudi imaju jedan osobiti dar, slobodno mogu reći dar nad darovima, da budu bogoslužbena bića, bića Hristolika koja uvek i na svakome mestu bogosluže. Vidovi tog neprestanog bogosluženja svakako jesu različiti, ali je njihov cilj uvek isti, a to je zajednica sa živim, istinitim Bogom našim i sa svima svetima koji su od pamtiveka ugodili Gospodu. Sveti i bogonosni otac naš Sava prisutan je u bogosluženju naše crkve pre svega svakodnevno u otpustima, a potom u godišnjem bogoslužbenom krugu prisutan je tri puta kada ga bogoslužbeno proslavljamo. Dan njegovog upokojenja, 14. odnosno 27. januara, spaljivanje njegovih svetih moštiju 27. aprila odnosno 10. maja i prenos njegovih svetih moštiju 6. odnosno 19. maja. Posebno naglašavam intenzivno prisustvo svetoga Save u bogosluženju crkve, jer mi jedino kroz sveto bogosluženje imamo priliku da molitveno zajedničarimo sa njim koji se večno pred prestolom Božijim moli za svoj narod. Svetitelj Sava, bivajući u svojoj sveobuhvatnosti ispunjen Bogom i blagodaću njegovom, osniva prvu srpsku državu, prvu prosvetu, kulturu, nauku, zdravstvo i svaku u tom burnom i bogobornom vremenu instituciju. Ovaj miomirisni ugodnik Božji osniva državu koja tada po prvi put dobija svoju ličnu kartu. Jasan i u čitavom tadašnjem kulturnom i civilizovanom svetu prepoznatljiv identitet. Kao prvi hrišćanski prosvetitelj, sveti Sava utemeljuje prosvetu kao prosješćenije, kao svetost i svetiteljstvo, obrazovanje kao ponovno vaspostavljanje izgubljenog obraza Božjeg u čoveku i vaspitanje kao vascijelo hranjenje čitavog čovekovog bića, kako tela, tako i duše. Cilj svetosavske kulture jeste da što više božanskog unese u čoveka i svet oko čoveka i drugim rečima da ovaploti Boga u čoveku i svetu i da kroz evanđelske vrline čovek stekne vlast nad sobom, potpuno preobrazi sebe
i ukroti prirodu u sebi i oko sebe. Biti svetosavski pravoslavan narod znači boriti se neprestano sa strastima i gresima u sebi. Stoga je svetosavska kultura uvek bogosluženje, služenje Hristu Bogu. Draga deco, kao što ne može biti loze bez čokota, tako i mi nećemo dobar rod doneti ako se odvojimo od Hrista, koji je čokot večnoga života, nego ćemo bez njega usahnuti i nestati. Čak su i mnogi mislioci ateističkog nastrojenja, kao veliki bezbožni mislioci, objavili i priznali, posle velikog broja svojih bezbožnih dela, da je Hristos ipak ideal čovečije savršenosti, nedostižan, koji se ne može više ponoviti čak ni u budućnosti. Stoga svetosavlje jeste naše autentično pravoslavlje i rekao bih Hristoslavlje. Svetitelj Sava je najveći srpski prosvetitelj, a njegovo prosvetiteljstvo je uvek bilo, ali i ostalo neodvojivo od svetiteljstva. Prosveta je uvek projekcija svetosti. Svetitelji svetle, neugasivom, blagoslovenom i sveštenom svetlošću svetiteljstva i bogopoznanja, te tako tom večnom i neugasivom svetlošću prosvetljuju sve one koji svojim istinskim hrišćanskim životom potrebuju tu svetlost koja dolazi od Boga, koja je darodavac jedine istinske svetlosti. Dakle, prosveta je uslovljena svetošću i bez svetosti nema prosvete. Jednom je Isidora Sekulić svom kolegi iz Francuske, koji je tvrdio da su svetitelji genije, isto odgovorila da je svetitelj veći, jer ne misli kao genije da je dostigao vrhunac svog usavršavanja. Crkvenoslovenska reč prosvješenije i znači prosvetljenje, prosvetljenje duhom i istinom, i Sveti Sava je vaistinu duhom svetim pre svega rodio i preporodio sebe, a onda i svoju duhovnu decu, vasceli srpski narod. Znameniti Njegoš bogomudro kazuje da ko na brdu bar i malo stoji, više vidi nego onaj pod brdom. Poučeni ovim dubokim rečima i sledujući svešteni i blagosloveni primer Svetog Save, uzdignimo svoja srca na visinu duhovnu i sigurnim koracima koračajmo putem Svetoga Save, našeg svetog nastavnika puta koji vodi u život večni. Neka bi ovo naše večerašnje sabranje oko Svetoga Save bilo svima nama na duhovnu korist, jer je divno i blagosloveno svako veličanje ugodnika Božih, na što nas podsjeća psalmopojac David rečima: divan je Bog u svetima svojim, Bog Izrailjev. Stoga i srdaca svojih zavapimo: Sveti oče Savo, kao onaj koji ima slobodu pred Hristom, molitvama svojim spasi nas od svih nevolja da ti kličemo. Raduj se, oče Savo, Bogomudri. Amin.